Dobro večer, dragi gledalci. Sve je spremno za veliko finale Company Lige, sezona 2022-2023, u kojoj će se sastati, da kažemo, najbolje ekipe u ovom takmičenju, čim su došli do finala. To su TIS i Knjaz Miloš. Za ekipu Knjaz Miloš nastupit će igrači pod jedan, brojem 1, znači Uroš Zorić, 2 Marko Stojanović, 3 Dušan Vujčić, 8 Filip Stjepanović, 10 Nikola Staminić, 12 kapiten, izvinjavam se za prošli prenos, kapiten tima Knjaz Miloš je Veljko Trifunović, 17 Dimitrije Kastratović, 19 Nikola Jović, 19 Boris Bogojević, 45 Matija Tijodorović, 67 Predrag Zlatanović. Trener ekipe, čuveni Dušan Savić. A o ekipi Knjaz Miloš malo ćemo kasnije, sad će biti intoniranje himne Republike Srbije. Sve je dakle spremno za veliko finale, izuzetne Company Lige. Dobit ćemo novog prvaka, ekipa Banka Inteze zauzela je ove sezone 4. mesto. Izgubili su u toj borbi za bronzu od ekipe Sport Klub. Nešto o Knjaz Milošu, trener Aleksandro Bučina, tu su Bjeličić, Novčić, Ilić, Čalić, Aleksić, Nikolić, Vladović, Velimirović, Tvorca, Nanđelić, Dabić, Petrović su igrački kadar, roster ove ekipe. Utakmica je počela.
pokušaj za 3, ekipe PIS, ostaje 0-0. Za ekipu Knjaz Miloš. Bio je to Vlade Nikolić. Lična greška. Probijanje kaže sudije. Percepciju prijetnje lopte. Za 3 poena. Ali novi napad za ekipu FIS. Omogućio je Uroš Zorić. Za 3 poena Nikola Stamenić. Dobro igra odbrana ekipa Knjaz Miloš. Rezultat je 2-2. Posle 4 minuta igre. Uglavnom su svi igrači do sloba tima su
više koncentracije dali za igru u odbrani. Teško je dati koš u novom finalu. Vladović. Sjajni Nikola Vladović. Pravi motor, radilica ekipe Knjaz Miloš. Trener ekipe FIS Dušan Savić vrši izmenu. U ekipi je igrač broj 17 Dimitrije Kastratović. Nikola Gladović dodatno slobodno bacanje. I što, ovo je najveća razlika. 5-2 za Knjaz Miloš. Stjepanović. Stjepanović, Tamirić i Lučić su bili nosioci u polufinalnoj utakmici. Nije lako dati koš. Za tri. Sjajni. Dušan Vujčić. To je bilo ipak za dva. I dalje vodi ekipa Knjaz Miloš. Nastavlja svoj dobar nastup Nikola Gladović. Zaboravim da kažem da je treći sudija nekad jako visoko rangirani, Branislav Mrdak, znači Mrdak, Jakovljević i Darko Dimitrijević. Darko Dimitrijević je i komesar prve i druge muške regionalne lige grupe Centar. Dragan Jakovljević je sudija prve muške regionalne lige. Stjepanović. Da probije čvrstu odbranu ekipe Knjaz Miloš. Aleksandra Obučina uzima time-out. Timeout levo, jedan timeout desno. Klupu ovo. Ili sad levo. Utakmica se nastavlja. Posljednje za ekipu Knjaz Miloš. Nikola Gladović odmah pokazao da je tu glavni. Mladen Nikolić malo pre. U
pomalo izgubljena lopta. Sve kupi loptu, odbrane napadi. Dušan Vujčić. Lična greška. Sretena Dončića. I Dušan Vujčić je na liniju za slobodna bacanja. Iz prvog pokušaja. Stjepanović. Za malo, za malo. Dabić. Malo pre. Ispala lopta. Stjepanović. Staminić. Uključiš to neki, da kažem, udarni trio ekipe PIS. Vujčić. Osečeno. Ovo je prekinut napad. PIS. Jel Trejda. Njaz Miloš Vladović. Nije uspio kako Vujčića da realizuje ovaj napad. Novčić. Sretan Novčić za tri. Ratko. Stjepanović. Uroš Zorić. Ide Mrljak je pokazao da je to fal u napadu. Gdje se Sretan Novčić na vrijeme postavio. Nogama. I upecao Zorića, upravo žargonom. Time out, koji je zatražio trener Dušan Savić. Ovdje u kadru vidite ekipu FIS-a i pekare koji će biti dodeljeni posle ovog finala. Rezultatski egal u ovom trenutku, bila je tu klackalica, sjajna igra, dostojna finala Kompani lige. Vladović. Da vidimo ovaj sjajni sudar. Sjajno se snalazi Vlade Nikolić u ovim situacijama. Koristi svoju snagu. A i veštinu. Zorić. Stjepanovića. Stjepanović za tri. Pokušao Zorić da ovo izvuče, da spase, nije mogao. Vladović.
dobio kontrolu nad loptom Miladović. Novčić će ubaciti ovu igru. Da pomenemo da je ekipa Sport kluba u borbi za treće mjesto savladala ekipu Banka Intesa. Ko će biti prvak ove lige, saznaćemo za nekih sat vremena. Akrobatski potez Dušana Vučića, sigurno najboljeg igrača do sada ekipe FIS. Na drugoj strani to je ovaj momak Nikola Gladović, koji nosi svoj tim. Fade away varijanti Mladen Nikolić. Ostaje rezultat. Lopta pogađa, udara u nogu, pardon. Matiju Tjodorovića i dalje u posjedu ekipe Gaz Miloš. Nikola Gladović. Bila je greška u vođenju lopte. Gladović.
Marko Novčića. Vladović. Za dva. Stojanović. Dovujčića. Dorić. Pokušio table. Nije prošao dobro. Mlade Nikolić. Neverovatno ovaj čovjek igra. Koristi i snagu i izuzetno veštinu na poziciji centra. Četiri razlike, četiri pojena razlike za ekipu. Knjaz Miloš. Nekali su se igrači iz GLP-a. Umoran je Dušan Sadić da ponovo uzme time-out. Greška kapitena ekipe PIS Veljka Trifunovića. Madović.
Pokupio se malo. Sad si solidni danas. Sretan Novčić. Ekipi je igraz broj 11. Ekipi je Miloš Kuroš Aleksić. Pokazuje da je lopta u posjedu ekipe Knjaz Miloš. A uzvratili se doma igrači Knjaz Miloš, oni su se spetali, lopta ponovno u posjedu Pisa. Marko Stojanović do Vujčića, snažan udar. Faul odbrane. Vraća se Dabić. Dabić još, da kažem, ništa nije pokazao večeras, a u polufinalnoj utakmici bio je izuzetan. Čekamo njegovih par minuta. Radović ima dobru obranu. Stjepanović. Na tri. Lopta nije dirala obruč. Pokušao je Veljko Trifunović, ali nije bilo uspjeha. Velimirović do Vladovića. Nisu se dobro razumeli. Vladović i Aleksić. Thank you.
jedan propao napad ekipe Kras Miloš. Rezultat, kao što vidite, izjednačen. Što tiče bonusa, ekipa Kras Miloš napravila je 3, dok je ekipa Fis napravila 2 penala u ovom periodu. Nikolić. Novčić. Za 3. Igor Ilić. Za 3 poena. Stefanović diže ruku, nadam se da je sa Stefanovićem sve u redu. Igor Ilić. Visok tempo igre. Bravo finale, kompani. Filip Stjepanović, kreator igre, ekipe FIS, Real Trade. Ostaje rezultat bez promjene. Vlade Nikolić u stilu Hakimola Džulona nastavlja svoju sjajnu partiju, svoj nastup večeras. Stojanović izvraća trojkom. Lovčić. Lopta stalo menja posed. Mnogo grešak u ovom periodu. Ne slaže se sa ovom odlukom Filip Stjepanović. Sudija Mrdak dao mu je razjašnjenje ove situacije. Kao što vidite, tribine su popunjene skoro do posljednjeg mesta. U naletu je bio Mlade Nikolić, lična greška za Dimitrija Kastratovića. Pardon, obrnuto. Velimirović je bio taj koji je napravio u svakom slučaju. Mladen Nikolić je na liniji za slobodna bacanja.
Fis 24, Knjaz Miloš 27. Stojanović. Ističe vreme. Isteklo je vreme, lopta nije dodirnula obruč, nije resetovana sad. Dabić do Novčića. Dobro se snalazi u ovim trenucima bez Nikole Gladovića ekipa Knjaz Miloš. Dabić. Stjepanović. Stojanović. Vujčić. Protiv Novčića. Lična greška, dva slobodna bacanja za Uroša Zorića. Izmene, vraća se Nikola Gladović. Ostaje rezultat bez promjena, 24 FIS, 27 Knjaz Miloš. Ispala je lopta. Zorić. Zaista dugi koraci. Lep ulaz, ali prekršaj ne zaustavlja. Izmene. U ekipi Knjaz Miloš, u igri je Uroš Aleksić. Na liniji za slobodna bacanja nalazi se Uroš Zorić. Uspešan iz drugog pokušaja Uroš Zorić. Nikola Gladović. Greška u koracima. Novčić do Nikolića, Nikolića pola terena, kratko. Kraj prvog poluvremena, rekapitulacija, sjajno finale Kompani lige. Sjajna atmosfera u hali Vizura Cara Dušana 105 u Zemunu. Prepune tribine. Rezultatska neizvesnost očigledna. Vidjet ćemo šta će nam doneti drugo poluvreme. Desetak minuta odmora pa se ponovo čujemo.
Evo nas, dragi gledalci, na početku drugog poluvremena. Finala Company Lige sezone 2022-23. Nikola Gladović predvodi prvi napad ekipe Knjaz Miloš. Jedno trutku on nije igrao. Izbijao Vujčić za trenutak. Odmarao je malo i to se odmah videlo u igri ekipe Knjaz Miloš. Filip Stjepanović. Do Vujčića. Snažna odbrana. Sretena Novčića. Vujčić do Stojanovića. Ali odbranila se ekipa Knjaz Miloš. Novčić. Pokušaj do Dabića. Stjepanović. Stojanović. Stjepanović. Druga lična greška za kratko vreme za Sretena Novčića. Novčić na klupu, u igri je Aleksić, Uroš Aleksić. Dimitrije Kastratović. Izborio se za nova dva slobodna bacanja. Sigurno najbolji skakač ovog finala, Dušan Vujčić. Inače solidan realizator slobodnih bacanja, što sada i demonstrira. 2-2, Dušan Vujčić. Nikola Stamenić, jedan od junaka polufinala. Nezaustavljiv, ovaj momak je nezaustavljiv. Vlade Nikolić, iz jako teške situacije, upisuje nova dva poena. Umalo je ovo realizovao Stjepanović. Gladović. Lopta je i dalje u posedu ekipe Knjaz Miloš, 9 sekundi do kraja ovog napada. Nikola Gladović protiv Stamenića. Gladović, Aleksić za 3.
Dobro je skočio Mladen Nikolić, ali je isteklo vreme. Stojanović. Pokazuje nesportsku ličnu grešku. Dva slobodna bacanja i lopta za strane, sa strane za ekipu Njaz Miloš. Navijači ekipe FIS negoduju. Foliranje Nikola Gladović. Uspešni od puta Nikola Gladović. Mlade Nikolić za tri. Skače Uroš Nikolić. Stojanović. Stjepanović, Stojanović. Prekinuta je ova akcija. Foliran je Uroš Zorić, koji ima priliku da poveća prednost svoje ekipe sa linije za slobodna bacanja. Uspešno iz drugog pokušaja, ali neko je nešto ovde uradio, rezultat je bez promene. FIS 31, Njaz Miloš 30. Propao je ovaj napad. Stjepanović. Stojanović. Sjajno, sjajno. Marko Stojanović. Parketu je ostao da leži Filip Stjepanović. Nadamo se da je sve u redu sa njim, da nije neka ozbiljna povreda. Mislim da je za njega utakmica o finale završena. Svaka čast za ovog momka. Izuzetan organizator igre. U ekipi je Nikola Stamenić. Novo vreme, odnosno 14 sekundi za napad ekipe Knjaz Miloš. Njaz
Nikolić do Gladovića. Vučić za trenutak. I dalje loptu posjeduje ekipe Knjaz Miloš. Ostalo je svega 6 sekundi za kraj ovog napada. Dabić. Dabić nije pratio vreme koje je isteklo. Vidimo da li će ekipa FIS uspeti da nadoknadi izlazak svog možda i najboljeg igrača Filipa Stjepanovića. Marko Stojanović, Dušan Vujčić za dva. Stamenić, Stojanović. Lep, lep ulaz Nikole Stamenića. Podsjeća na svoju partiju koju je pružio u polufinalu Kompani Lige. Koši dodatno slobodno bacanje. Možda je vreme da trener ekipe Knjaz Miloš uzme time out. Ekipa je ispala iz ritma. Upravo se to i dešava. Dobar potez. Atraktivni Aleksandar Obučine. Na tribinama nikad nisam vidio ovoliko ljudi u sportskom centru Vizura u Zemunu. Sjajna atmosfera. Kao što vidite, tribine su popunjene. A je sjajno finale. Konsolidovali su se igrači FIS-a i dominiraju zadnjih 4-5 minuta. Nažalost, ponovit ću da se njihov možda ponajbolji igrač Filip Stjepanović povredio posle jednog pada. Vidjet ćemo da li će ekipa FIS izdržati bez njega. Dodatno slobodno bacanje ima Uroš Zorić. Blokira ovo Goran Dabić, lopta i dalje u posjedu FIS-a. I uspeva. Uroš Zorić. Četiri minuta, 18 sekundi do kraja trećeg perioda. Prvi put značajnija prednost ekipe FIS. Bilo koja ekipe na ovom finalu. 9 razlike za 3. Možda je malo i požurio sjajni večeras Vlade Nikolić. Marko Stojanović. Patao Vlade Nikolić. Stamenić krade loptu. Stamenić. Igrači su sve nervozni. Ulog je veliki, naravno. Ostaće zapisano ko je osvojio ovu titulu Kompani Ligi u ovoj sezoni.
ali moramo priznati da je igra i u borbi za treće mesto i ovo finale izuzetno fair play. Borbenost je visoka, ali u domenu fair playa. Faul u napadu. Možda je ovo šansa da se malo trgnu igrači Knjaz Miloš ekipe. U igri je Nikola Gladović. Verovatno će on doneti neki kvalitet napada. Egzekutor, tako ćemo ga nazvati. Vlade Nikolić upisuje nova dva poena za Knjaz Miloš. Marko Stojanović za tri. Ispravlja to, kao i uvek, Uroš Zorić. Gladović, nova lična greška. Jedan težak trenutak za ekipu Knjaz Miloš, njihov najbolji igrač. Gladović napravi upravo četvrtu ličnu grešku. Morat će mnogo dobrati pažnju u odbrani, ako bude želeo da ostane u igri. Dimitrije Kastatović na liniji za slobodna bacanja. Nema promene. Gladović. Dugo nismo videli koš pre ovoga koji je dao Mladen Nikolić. Malo igra živaca ovde, ništa strašno. Tamo sam pohvalio fair play. I ovo je u domenu fair playa. U velikoj želji i borbi u finalu. Živci polako popuštaju. Sve će to brzo proći. Evo i tehničke greške. Tehničke greške na obe strane. Sjajan je taj, da kažem, trening ovih sudija. Mrdak, Dimitrijević i Jakovljević. Mnogo je utakmice iza njih. Stvar je stabilna s ovim sjajnim sudijama. Dva minuta, 26 sekundi do kraja trećeg perioda. Sam shvatio, bila je obostrana tehnička lična greška koja se, da kažem, poništava. Neće biti šutiranja jer se one te tehničke greške poništavaju jedna sa drugom. Gladović. Lako to reš.
Preševa. Pored Nikola Jovića. Vučić. Lepo je ovo fintirao. Stojanović. Nova lična greška. Aleksandra Velimirovića. Peta. To je drugi igrač koji će izaći zbog pet ličnih grešaka. Vučić realizuje prvo. I drugo. Sjajni Dušan Vučić. Prekinuo igru sudija Dragan Jakovljević. Vladović. Stojanović. Poslednji je igrao Jovan Anđelić. Stojanović. Dobro se postavio Nikola Gladović, upecao Vujčića i izborio loptu za svoju ekipu, za ekipu Knjaz Miloš. Vujčića čuva Jović, Mlade Nikolić, nezaustavljaju iz ovih pozicija. Svaku akciju je rešio. Kada primi loptu, ne zaustavljaju. Možda je to jedan od načina da se forsira igrač. Mlade Nikolić. Da bi možda ekipa Knjaz Miloš izjednačila ili se vratila neki rezultatski egal. Ovako je za ostatku 5 poena. Sjajan triling koji sam već pomenuo, Jakovljević, u sredini je Darko Dimitrijević, s desne strane stoji Branislav Mrdak. I predivna atmosfera. Izuzetan veliki broj navijača, mnogi timovi u KLS-u bi volili da vide i možda u drugoj ligi Srbije. Budimo u realnosti, ovo je Company Liga, ovo su ljudi koji rade. Sada su svi u statusu amatera, nekad su neki od njih bili i profesionalci. Izuzetna utakmica, izjednačene ekipe. Mislim da je ekipa Knjaz Miloš najavila bolje trenutke. Vratili su one prepoznatljivu svoju igru, koju najviše generiše Nikola Gladović. Stojanović. Ali evo ga. Dobar u skoku. A dobar i u šutu, koliko vidim, Dejan Zdravković. Za tri. Uzvraća. Uroš Aleksić.
dve jedanestice iz ekipa Knjaz Miloš i Fisa, tri poena. Zdravković i Aleksić, Stojanović i Dabić. Čekamo te Dabićeve poene. Dušan Vujčić potvrđuje ovo za malo. Uroš Zorić potvrdio je ovaj koš. Kraj trećeg perioda. Ima vremena, ali će mnogo toga morati da promeni u igri svog tima Aleksandra Obućina. Posle 30 minuta finala, Fis 46, Knjaz Miloš 39. Vremena ima dosta. Jedan od problema ekipe Knjaz Miloš, što je njihov sigurno najbolji igrač Nikola Gladović sa 4 lične greške. Imaju dva igrača koja su završila već nastup. Mislim da je to Novčić i Igor Ilić. Sudija Mrdak uručio loptu Stamenić, on do Stojanovića, kreće u poslednji period finala. Sad je svaki poen kao kuća. Igrao je nogama je igrao, ili pardon, nogom, Vlade Nikolić. Novi napad, novih 14 sekundi. Stamenić do Stojanovića. Uroš Zorić ostaje bez promene. Gladović, da li može da izdrži sa 4 lične greške, vidjet ćemo koliko dugo. Sapleo se Uroš Zorić. Zdravković, Stojanović. Ništa, Gladović, polu kontra. Evo ga, Goran Dabić. Još jedan povređen igrač, to je Nikola Stamenić. Nadamo se da će se vratiti. Stojanović, Zdravković, Zdravković. Sve to popravlja. Velimirović. Popuštaju malo, da kažemo, nervi, sve to i dalje u granicama fair play-a, sjajnog finala. Ovo je ipak kontakt sport. Adrenalin je ovde prisutan izuzetno. Dabić, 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 Zdravković. Janović je dobio udarac po ustama, čini mi se. Tražio da se zustavi igra. Vraća se malo prepovređeni Nikola Stamenić.
Zavković. Visoko skače i kupi ovo Goran Dabić. Pravi mu blok. Vladović. Vladović za 3 sa 9 metara. Ostaje bez promjene. 7,5 minuta. 7 razlike za FIS. Dušan Vujčić, jako težak šut. Šut iz tranzicije. Dabić. Ide unutra Dabić. Za trenutak je pokušao da ispravi grešku. Ništa od toga. Vujčić. Vidi se umor na ovim igračima. Sjajno, sjajno. Vladović Nikola. Primorao je trenera Dušana Savića da zove timeout. Vidjet ćemo ko će dobiti pehar za prvo mesto i za drugo. Za treće već znamo, to je ekipa Sport kluba. Sjajno finale. Kompani lige. U organizaciji njenog komesara, gospodina Radeta Miladinovića. Igra se nastavlja. 5 razlike. Stojanović. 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 Vujčić. Vladović. Još jedan napad je propao, rezultat je bez promene, FIS 48, Gnjaz Miloš 43, 6 minuta do kraja finala. Regularnog dela, ko zna, možda budu i produžeci. Stojanović. Už maži i dodatno bacanje za izuzetno dobrog igrača ovog finala. Radi se o Urošu Zoriću. Pokupio je mnoge lopte i u napadu i u odbrani. Uspješan i sa dodatnim bacanjem. Uroš Zorić. Teško, tu je ko? Neko drugo nego Vlade Nikolić.
Koljanović, Gladović protiv Vujčića. Ključna greška Jovana Anđelića. To je tek drugi prekršaj ekipe Dejan Miloš. Ekipa FIS-a nema prekršaj u ovom četvrtoj četvrtini. Vujčić. Zdravković za tri. Velika borbenost. Koš neće važiti, igra je zaustavljena pre ovog šuta. Još jedna povreda. Teški trenuci za ekipu Knjaz Miloš. Vremena je sve manje, šest razlike, nikako da se smanji. Gladović na četiri lične greške. Još jedna lična greška. Od puta nju je napravio Igor Ilić. Marko Stojanović, tri poena u važnom trenutku za svoju ekipu. Granica je sada 9, 4 minuta tačno do kraja. Nikola Gladović. Sve teže proći. Dušan Savić, trener ekipe FIS, izuzetno je postavio odbranu. Individualne akcije ne mogu više da prođu od strane ekipe Knjaz Miloš. Pokušuje Vujčić. Ali sve to ispravlja kao i običnom finalu. Izuzetni Uroš Zorić. Tri minuta, 35 sekundi do kraja ovog finala. FIS GL Trade, GL Trade 56, Knjaz Miloš 45. 11 poena razlike, vremena je malo. Ne kažem treba čudo, ali treba će puno da ovo stignu igrači Knjaz Miloš. Pre svega moraju da poprave svoj učinak u odbrani. Uroš Zorić i Dušan Vujčić izuzetno skaču u napadu i to mu daje, da kažem, šansu i drugog i trećeg napada, koji se obično završi koševima za ekipu FIS. Da li imaju još nekoga da pojača tu skok, ne znam. Gradović je dosta umoran. Lepo, sjajno. Igor Ilić. Koš iz teške pozicije. 3 minuta, 10 sekundi, 7 razlike, odnosno, pardon, 9. Uroš Zorić. Do Marka Stojanovića. Stojanović za 3.
ali ovaj čovjek je ko Singerica nezaustavljiv. Sigurno najbolji igrač ekipe Knjaz Miloš od finala. Igrač brojem 14, Vlade Nikolić. Dabić protiv Stojanovića. Stojanović troši vreme. Igor Ilić, nova lična greška. Treća. Dušan Vujčić do Stojanovića. Za tri. Bio je to Kasratović. Ali evo čemu sam pričao malo pre. Neverovatna družina ekipe FIS. Kupi sve lopte u napadu. I rezultat dolazi ubrzo. Da li će to biti drugi ili treći napad? Skoro uvek daju poen, odnosno poene. Kasratović, kratko, mora da šutne, vreme isticalo. Vladović. Dušan Vujčić. To je tek prva lična greška ekipe. FIS imaju još tri mala faula, imaju 10 poena razlike. Preokret je naravno moguće, ovo je košarka, ali je svega ostalo minuti 50 sekundi. Za tri, Mlade Nikolić. Neverovatan, neverovatan, neverovatan. Sigurno najbolji igrač ekipe Knjaz Miloš, Mlade Nikolić. Marko Stojanović. Nova lična greška za Igora Ilića. Marko Stojanović. Trenutku kad se povredio, Filip Stjepanović preuzeo je sve njegove obaveze u igri i to dobro uradio. Vraća na 9 poena razlike, Marko Stojanović. Snažna odbrana Uroša Zorića. Vreme prolazi. Da, ali to je tek druga lična greška ekipe FIS. Vremena sve manje. Minut i 8 sekundi. Možda će lopta ići na Nikolića. Ne može tu da se prođe. Ali evo ga. Malo kasno, ali pokazuje da zna da igra. Goran Dabić. Poslednji minut. Marko Stojanović troši vreme. Šest razlike, igrači ne prave faul, igrači Knjaz Miloš. Istekao je napad. Ne znam da li ekipa Knjaz Miloš ima još neki timeout. Možda bi bilo vreme da ga uzmu ako ga imaju, ali šest razlike. Vladović. Vladović. Ovog puta nije uspeo. Ali to ne menja njegov utisak o njegove sjajnoj partiji Mladena Nikolića od finala. Dušan Vujčić. Stojanović.
kapiten Veljko Trifunović. Prijateljski pozdrav. Znači imamo pobednika finala Kompani Lige sezone 2022-2023. To je ekipa PISA. Sjajno vođena od strane njihovog trenera, nekada sjajnog igrača Dušana Savića. Pomenut ćemo roster tih igrača. Uroš Zorić, Marko Stojanović, Dušan Vujčić, Filip Stjepanović, Nikola Stamenić, Dejan Zdravković, kapiten Veljko Trifunović, Dimitrije Kastratović, Nikola Jović, Boris Bogojević, Matija Tijodorović i Predrag Zlatanović. A za sada svečana ceremonija. Sjajno finale u režiji Radeta Miladinovića. Prijateljski pozdravi. Košarka je kontakt sport, ali su svi pokazali ovdje visok nivo fair playa, bez obzira. Čestitamo ekipi FIS titulu prvaka Kompani Lige. A sada svečana ceremonija. Sjajni igrači Knjaz Miloš. Dobro su otvorili utakmicu, ali nisu izdržali. Da pohvalim je taj skok u napadu koji je omogućio mnogo poena ekipi FIS. I zasluženo. Trofej ide Kompaniji FIS. Lepo finale, lično znajući privatno trenera njihovog Dušana Savića, znao sam da će pripremiti izuzetno svoj tim za ovo finale, što se i pokazalo. Tu je i predstavnik sport kluba, to je Aleksa Ivanović, koji će primiti pekar za osvojeno treće mjesto i svoj sjajni nastup. Thank you.
Bulatović Nikola iz ekipe Mozart, najbolji trojkaš. Marko iz DHL-a po 45 trojki su postigli u tokom ovog takmičenja. Ovo je ipak treći Marko. Iz ekipe SBB Antonić Bojan, najbolji strelac ovog takmičenja. Primit će ovaj lep pehar, kapiten ekipe SBB. Evo ga i Aleksa Ivanović, najbolji trojkaš play-off faze takmičenja. Nekad velika nada Žitko basketa, sada najbolji strelac kompani ligi Aleksa Ivanović. Pričao sam o njemu. Mogao je da igra zaista i profesionalnu košarku, ali nije imao sreće sa povredama koje su ga zaustavile na tom putu. Aleksa Ivanović. Najbolji trener, Savić Dušan iz ekipe... Očekivano. Dule Savić ima kafić, a Dule Savić ima i trofej kompani lige kao najbolji trener. Bio je sjajan kao igrač, igrao je i ruske i ukrajinske lige. Dule Savić ozvanja halom. Dule Savić. Zasluženo. Nikola Gladović. MVP lige. Zasluženo, zasluženo. Čuli ste komentatora za Fair Play, pekar ide ekipama SBB i Telekom Srbija. Četvrto mesto Balka Inteza, prošlogodišnji šampioni. Eto i trećeg mesta, naravno tu je Aleksa Ivanović, jedini ovde predstavnik njihov u dodjeli ovoj medalja. Zasluženo treće mesto. Miloš,
prima Goran Svorcan. I naravno ostalo je da se dodeli pehar šampionima Kompani lige sezone 2022-2023, a to je ekipa FIS GL Trade. Pre toga, komesar lige Rade Miladinović uručuje medalje. I igračima Knjaz Miloš, evo ga i Goran Dabić. Sjajni večeras, po najbolji igrač, Knjaz Miloš Vlade Nikolić. MVP Nikola Gladović. Čestite prima je i trener Aleksandra Obućina. Trofej prima kapiten Veljko Trifunović. I naravno medalje za šampione. Marko Stojanović. Sjajni, ali se povredio, nažalost, Filip Stjepanović. Vujčić. Dušan Vujčić. Strašni skakač. Nikola Jović. Matija Tijodorović, čovjek iznenađenja iz skoka i šuta za 3 poena, Dejan Zdravković, Predrag Zlatanović, Uroš Zorić. Boris Bogojević. Dimitrije Kastratović i Nikola Stamenić. Naravno, tu je i njihov trener, kome sam pričao malo pre, gospodin Dušan Savić. Thank you.
završni govor komesara lige, gospodina Radeta Miladinovića. Sjajna liga, izuzetan play-off i finalni dan. Konstatovat ćemo da je četvrto mesto još jednom osvojila ekipa Banka Inteze. Treće mesto Sport klub, drugo Knjaz Miloš i u kadru imamo šampione Kompani lige sezoni 2022-23, to je ekipa FIS GL Trade-a. Sjajni momci, dobro vođeni. Rezultat nije, da kažem, i zaobišao. Čestitamo im još jednom ovu titulu. Donesi vamo se. Dakle, doneću tako.